oblast Krajina u predjelu Plitvica. Prema prvim saznanjima kojima raspolažemo, došlo je do oružanog sukoba između snaga Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Hrvatske i snaga Sekretarijata unutrašnjih poslova i naroda Srpske autonomne oblasti Krajine. U sukobu su pale i ljudske žrtve i prema potvrđenim vijestima poginuo je i jedan građanin Korenice. Savjet narodne odbrane poziva sve građane Srpske autonomne oblasti Krajina da ostanu mirni, ali maksimalno pripravni za angažovanje u odbrani Knina i Srpske autonomne oblasti Krajina. Poručujemo cjelokupnoj javnosti da ćemo svim raspoloživim sredstvima braniti našu Krajinu. Zbog oružane agresije na Srpsku autonomnu oblast Krajinu i uslovima nastajanja vanrednih prilika pozivaju se svi građani opštine Knin i Srpske autonomne oblasti Krajina da budu spremni da se u svakom momentu odazovu pozivu za odbranu teritorijalnog integriteta Srpske autonomne oblasti Krajina. Savjet narodne odbrane opštine Knin. Bilo je ovo, poštovani slušalci, saopštenje Savjeta narodne odbrane opštine Knin koje je prenio Risto Matković, jedan od članova ovog savjeta.